Vaša preosveštenstva, časni oci, braćo i sestre, dame i gospodo, nastavljamo mi naše dane Kosova i Metohije u Matici Srpskoj i evo večeras imamo zadovoljstvo, pre svega to, da čujemo našeg preosvećenog vladiku Ilariona, koji nam može najbolje posvedočiti sa lica mesta, sa svete kosovske zemlje, kako stvari stoje sada, šta nam je činiti da stvari poboljšamo, da nikada ne pokleknemo i da uvek verujemo u to da će Gospod pogledati nas ako mi umemo da njega gledamo neprestano. Hvala preosvećeni vladiko Ilarione što ste danas sa nama i siguran sam da ćemo zapamtiti vaše reči i vaše svedočanstva, ali i sve ono što u duhovnom smislu imate da nam kaže. Hvala i našem preosvećenom vladiki Demaskinu što je takođe danas sa nama i kada znamo da je ova vertikala od Bačke eparhije pa do Kosova i Metohije, onda znamo da je tu i ona horizontala koja čini da krst bude na svima nama. Mi živimo u apokaliptičkim vremenima, iskušenja su u ovom trenutku zaista ogromna i strašna, ali nemamo razloga da se plašimo ako verujemo, jer jednom ona najveća stradanja apokaliptička moraju doći, ali doći će i drugi dolazak. Ko u to veruje, on se neće pokolebati da i u najstrašnijim vremenima bude čvrst, postojan i da radi samo ono što Gospod nalaže da činimo. Ako je Crnjanski rekao da smrti nema, ali ima se oba, mi možemo zajedno sa tim iskazom njegovim koji ćemo tumačiti u hrišćanskom ključu, u pravoslavnom ključu, možemo isto da kažemo da stradanja takođe uvek ima, ali ima i spasenja. Pa, imajući to na umu i verujući da govorim samo ono što svi nosimo u svom srcu, ja bih prvo zamolio našeg preosvećenog vladiku Mohačkog Damaskina da pozdravi ovaj skup. A potom bih zamolio našeg uvaženog vladiku Ilariona da svojom besedom učini da izađemo večeras obogaćeni sa ovog našeg sabora. Preosvećeni vladiku, izvolite. Poštovani predsedniče Matice Srpske, gospodine Staniću, uvaženi članovi Matice Srpske, dragi brate i saslužitelju vladiku Ilarione, časni oci, dame i gospodo. Čast mi je da vam se obratim u najstarijoj književnoj, kulturnoj i naučnoj instituciji našega naroda i da vas sve srdačno pozdravim u ime njegovog preosveštenstva, episkopa Bačkog gospodina Irineja, i da vam prenese njegov očinski i arhipastirski blagoslov. Večeras ćemo se bliže uputiti u prilike na Kosovu i Metohiji, svedočenjem novoizabranog episkopa Novobrdskog, donedavnog dečanskog monaha i igumana manastira Draganac, gospodina Ilariona, mog dragog i dugogodišnjeg prijatelja. Veoma smo počastovani što smo u prilici da čujemo autentično viđenje prilika na Kosovu i Metohiji od nekoga ko skoro 30 godina živi, bogosluži i deli dobro i zlo sa našim narodom, bodreći ih duhovno i pomažući materijalno da bi opstali na nas i za nas na svetoj zemlji. Naše su molitve i srca uvek okrenute Bogu i njegovim svetim ugodnicima, svetom Stefanu Dečanskom, svetom Joanikiju Devičkom i svima svetima za spas i blagostanje naših svetinja i našega naroda.
Dragi vladiko, dobrodošli u Novi Sad i u eparhiju Bačku. Preosvešteni vladiko, poštovani gospodine Staniću, draga braćo i sestre, dame i gospodo i deco Božija, narode Božiji, meni je posebna čast i privilegija da mogu da vam se obratim sa ovog podijuma, da podelim radost kosovsko-metohijsku, kao i onu zabrinutost i obremenjenost koju je Kosovo i Metohija kao naše krsno polje nosi. Zahvalan sam njegovom preosveštenstvu, gospodinu Irineju, na gostoprimstvu i na očinskoj ljubavi i podršci, a ujedno vam i prenosim pozdrave i blagoslove njegove svetosti patrijarha Porfirija, koji se moli za vas i za naš narod i nosi svoj patrijaraški krst i svedočeći pre svega evanđelje i dobru vest, što pre svega mi sveštenici uvek i treba da činimo. Ja sam takođe došao istim povodom, bez obzira na to što je teško i što deluje da nema izlaza, ja sam došao da vam po svojim mogućnostima govorim kako se to govori u kraju u kome sam služio Bogu, takozvanom Kosovskom Pomoravlju. Došao sam da vam govorim o slatkom Bogu i slatkoj crkvi. Naš narod tog kraja, kad je najteže, kaže samo to. To je jedno lakonsko, vjeruju naroda Kosova i Metohije, slatki Bog i slatka crkva. Što znači da koliko god da je teško, ipak je uz nas i slatki Bog i slatka crkva. Imamo i oca i majku, mi smo sami, a kad je Bog sa nama, ko će protiv nas, kako se govori u pismu. S obzirom da svoje ovde obeležavaju dani Kosova i Metohije, dani u Matici Srpskoj, su posvećeni našoj zavetnoj zemlji, našoj svetoj zemlji. Namislio sam da vam kažem nekoliko reči na tu temu. Zapravo, o svetoj zemlji. Pojam svetinje u Svetom pismu je vezan za izraz jevrejski kadoš, koji označava nešto posebno, drugačije, izdvojeno. I zapravo govori o tome da svetinja dolazi od jedinog svetog, našeg gospoda Boga, koji je drugačiji od svega što je stvorenog. On je sa one strane, odnosno savet Presvete Trojice je nestvoren, a sve ostalo je stvoreno. I sve što je sveto jeste zapravo ono što izvire iz života živoga Boga. U nekom užem smislu, svetinja je sve ono što prinosimo Bogu. Sve to je nešto što je posebno. Raj je bilo sveto mesto, izdvojeno mesto, izdvojeni vrt predviđen za život prvih ljudi. A tako desila se i sveštena istorija. Na konkretnom parčetu zemlje koje je pohodio naš gospod Hristos, ovaplaćeni Logos, postoje sveta mesta, osveštena njegovim prisustvom, sveti predmeti, sveti sasudi. I ljudi sa svih strana sveta odlaze ne bili se poklonili svetim mestima, ne bili bili tamo gde je naš gospod Hristos hodio, ne bili bili baš tamo gde su se odigrali čudesni događaji iz našeg domostroja, vezanih za naš domostroj spasenja celoga sveta.
I zato odlaženje u hodočašće je nešto što je postojalo od prvih vekova hrišćanstva, odnosno kada se zapravo sveti grad Jerusalim uzdigao iz pepela jer je bio razrušen, kada su otkrivena sveta mesta u doba svete Jelene, pre svega, koja se oko toga puno trudila i sa različitih strana dolazili su poklonici hrišćani, ostavljali zapise na mestima iz sveštene istorije, pisali su: Gospode, stigli smo, na latinskom, na primer, i vraćali se svojim kućama da bi doneli i u svoju parohiju blagoslov svete zemlje. Zato što paradoksalno sveta zemlja nosi u sebi tu posebnost, partikularnost, određenost, i vremensku i prostornu, ali nosi nešto što je univerzalno, kao i sami Bog, koji je jedana trojica, koji se konkretno javlja na jednom mestu u istoriji, nekom čoveku, ali je i univerzalno i svuda je prisutan. Tako i sveta zemlja, paradoksalno, ona se rasejava po celome svetu. Ona zapravo jeste sveta zbog toga što ima mogućnost da zakvasi svojom svetinjom ceo stvoreni svet. A svet je i stvoren da bi postao sveta zemlja. A sveta je zemlja ako je u zajednici sa večno živim Bogom. Čovek je sazdan od zemlje. Govori se o onim molitvama na Opelu i na Parastosu: zemlja si i u zemlju ćeš otići. Adam, prvi čovek, je nazvan po zemlji Adamom. Ceo svet, rekoh, treba da uđe u zajednicu sa Bogom. Sva zemlja treba da se prinese Bogu, sva zemlja treba da se osvešta, zato je i stvorena i sazdana. I to je iskustvo koje mnogi ljudi koji su bili u svetom gradu Jerusalimu, u svetim mestima, imaju. Da je njihov život posle iskustva svete zemlje bio poseban i preobražavajući. I da je njihov život i u njihovoj parohiji, u gradu ili u selu postao drugačiji. Jedan od blagoslova koji su ljudi iz svete zemlje doneli kući jeste svest da su oni i pre odlaska na hodočašće živeli u svetoj zemlji. Da je tamo gde se služi sveta liturgija u crkvi koja je nastala na Sionu i blagodaću Božijom se rasejala po celome svetu, da je i to sveta zemlja, ali da su toga postajali dublje i više svesni onda kada su otišli baš na ona sveta mesta. Eto, vidite kako postoji jedna neuhvatljiva dinamika nečega što je partikularno i nečega što je opšte. I hodeći tom dinamikom, mi neprekidno to iskustvo možemo da produbljujemo. Ne znači da ne treba opet otići u svetu zemlju, ali i onaj koji nema mogućnosti ima sigurno neki blagodatni put koji će da mu otkrije iskustvo svete zemlje baš tamo gde on živi. Sveta zemlja je stigla i do ovog kamena, do ovog parčeta pod nebom koji mi nastanjujemo, i to na čudesan način. Iskustvo crkve, iskustvo gornjeg Jerusalima je prenešeno i narodima koji su živeli na ovim prostorima. I ovde je ustanovljena crkva Božija. I na ovim prostorima je počelo da se propoveda o Sionskoj crkvi, a od strane same crkve koja je od Siona. Za nas je posebno bitna propoved jednog od najznačajnijih hodočasnika i poklonika svetih mesta u našoj, a i u svetskoj istoriji, a to je Sveti Otac Sava, koji je kao Rastko Nemanjić napustio carstvo zemaljsko
i otišao na Svetu goru Atonsku da bi tamo postao monah, da bi se tamo razapeo celome svetu, da bi tamo poneo krst svoj u koji je ugrađen i delić čestica onog krsta gospodnjeg. A zanimljivo, svoj podvig Sveti Sava završava baš hodočašćem i odlaskom u svetu zemlju. I upokojenjem, ne možemo da kažemo u tuđini, jer je umro u bratskoj zemlji tada, u Bugarskoj kraljevini, ali ipak upokojio se stranstvujući, zato što se kao mlad opredelio da stranstvuje Boga radi. I iskustvo stranstvovanja sveštenog, koje postoji već u Izraelu, jer su oni došljaci u zemlji obećanoj, on prenosi i našem narodu. Ono izvorno iskustvo, najdublje hrišćansko, da smo prolaznici na ovome svetu, da nemamo postojanog grada, jer je naše življenje na nebesima. Sveti Sava je otišao iz grada u alternativni monaški grad, u temelje Gornjeg Jerusalima, u onaj grad koji govori nije sve slava zemaljska. Svedočimo nešto večno, drugo, nešto postojanije, nešto na živome Bogu osnovanom. I njegov otac pokušava da ga vrati, kako znate iz žitija Svetoga Save, šalje vlastelu, ali Sava, služeći se i veštinom i mudrošću, zamonašio se pre nego što su oni postali svesni šta se dešava i morali su da se vrate ka carstvu zemaljskom, ne ispunivši svoj zadatak da u to isto zemaljsko carstvo vrate i Svetoga oca Savu. Tajanstvenim nitima blagodati Božije, a molitvama monaha Save desilo se suprotno. Onaj koji je hteo da ga vrati u carstvo zemaljsko, došao je kod njega na obronke carstva nebeskog, na temelje carstva nebeskog, na Svetu goru Atonsku. Veliki župan, vojvoda, vojskovođa, državnik, političar, na svojoj urasu ostavlja carstvo zemaljsko i ide za svojim sinom. Sledio je njemu, a što je posebno dirljivo, neki od njegove vlastele odlaze da se sa njim zajedno zamonaše. Te oni koji su hteli Savu da vrate na zemlju, poleteli su sa Savom put carstva nebeskog. Putem evanđelja, putem živoga gospoda Hrista. I to je prakosovski zavet. Ako možemo da kažemo, Kosovo pre Kosova, jer zapravo Kosovo van konteksta evanđelja i van konteksta onoga čemu nas je naučio Sveti Sava, zapravo gubi svoj smisao i sadržinu. Te, kako rekoh, već tada nama Sveti Sava ukazuje koji je naš put, koji je naš izbor, koje je naše opredeljenje, a opredeljenje za njegov narod jeste izbor carstva nebeskog. I Nemanjićka država je tako usmerena. Mnogi od Nemanjića su se monašili, svoje živote završavali u podvigu, potpunom odrečenju od sveta, a čak i oni koji to nisu činili, ono najznačajnije, najlepše što su nam ostavili nisu zamkovi, mostovi, utvrđenja, nego crkve i manastiri. Opet temelji Gornjeg Jerusalima, opet carstvo nebesko na zemlji, opet ta sveta zemlja. Sveta zemlja je donešena propoveđu
i prethodnika Svetoga Save u naše krajeve, ali posebno njime, u svetu Metohijsku zemlju. Metohija je ravnica, a ime Metohija znači crkveni manastirski posedi u množini. Crkvena zemlja, zemlja posvećena crkvi Božijoj. To je otprilike polovina onoga što geografski ljudi obično danas zovu Kosovo. A mi insistiramo na tome da je to Kosovo i Metohija, dve ravnice geografski podeljene jednim obronkom brda Brežuljaka. Jednu zovemo Kosovo, što je srpski toponim, ali mi Srbi insistiramo na grčkom nazivu koji označava da je to crkvena zemlja, koja je zapravo krunisana i zato i jeste crkvena zemlja pre svega, ne samo zbog toga što su tu bila imanja različitih manastira srednjovekovnih, nego pre svega zato što je tu Sveti Sava ustanovio sedište crkve, koju je po Božijem blagoslovu i blagoslovu tadašnjeg patrijarha Carigradskog, koji je bio izgnan u Nikeju, ustanovio. Ustanovljava crkvu koja je bila od one prvobitne crkve, crkve od Siona, crkve od Jerusalima. I tu ideju vidimo i u konceptu živopisa u Pećkoj patrijaršiji. Taj koncept živopisa je bio sigurno i u Žiči, ali se on u dobroj meri u Žiči izgubio, ali u Pećkoj patrijaršiji se sačuvao. Najznačajniji događaj naslikani u hramu Vaznesenja Gospodnje, koji se obično zove Crkva Svetih Apostola, ali posvećena je zapravo Gospodu Hristu, u podkupolnom delu oslikavaju događaje koji su se desili na Sionu. I predložci za taj živopis su vrlo drevni, što se vidi između ostalog iz jedne zadivljujuće scene Tajne večere, gde je Hristos zavaljen na divanu. On ne sedi, kako je tu običajeno, za trpezom, nego leži. Zato što je izraz koji se koristi u Novom Zavetu, na tom mestu, kada se govori o Tajnoj večeri, označava da je legao za trpezu, a nije seo. Kasnije se to izgubilo jer je bilo neobičajeno, verovatno se tako predstavlja Gospod Hristos, ali ova činjenica najverovatnije upućuje da je Sveti Sava to što je video u svetoj zemlji, verovatno kao živopis, preneo u crkvu njime osnovanu sa mišlju, sa idejom da kaže da ova crkva, iako je sad administrativno nova, ona je ta ista crkva koja je od početka. To je crkva koja je izašla od Siona. Moguće je da je Sveti Sava to izobraženje i inspiraciju za uređenje hrama gde je trebalo da bude sedište njegove crkve video u, baš u Gornici na Sionu. Ne znamo jer je to mesto promenilo svoj izgled, živopis više ne postoji. Ali, ako je to tačno, moguće je da su tragovi gornje odaje crkve tamo ustrojene, sačuvani u Pećkoj patrijaršiji našoj. Koja je, kako rekoh, od Siona, ali je trebalo da bude i srpski Sion. Svim onim crkvama koji su pod njenom crkvenom jurisdikcijom, a i u nekom širem smislu, gde god je kulturni prostor Savinog naroda, gde god je zagledanost u Kosovo, Kosovski zavet, gde god Srbi dišu onim predanjem i onim identitetom koji im je ostavio Sveti Otac Sava. I kada ovo kažem, ne mogu, a da ne spomenem ovu, pa mogu da kažem i svetu kuću u kojoj se nalazimo, koja je nastala u rasejanju, koja je iznekla iz te rasejane prašine Kosovskog zaveta oko kosovske izvorne crkvene misli, zato što je naša sveštena istorija isprepletana neodvojivo sa našom etničkom, našom kulturnom istorijom.
i našim kulturnim bićem. Te i ovde u Matici Srpskoj zapravo vidimo kako se blagoslov te crkve od Siona, koji se prenao u Metohiju, prenao i u Peštu, pa ovde u Novi Sad, i evo još malo pa ćemo da slavimo 200 godina od kako je ova kuća reči, reči Božije počela da diše. Sveti Sava, rekoh, osnovao je crkvu koja je od Siona i time zapečatio svoj podvig. Kao da je rekao svojim životom i na početku i na kraju je carstvo nebesko ispred svega. I carstvo nebesko nas očekuje, naš prinos njemu. I prineso smo mu Pećku patrijaršiju, svetu metohijsku zemlju koja je osenjena blagoslovom, a sa druge strane onog grebena Brežuljaka je druga ravnica koja je vezana za jedan drugi prinos Bogu. Prinos vezan za ono što je druga polovina onoga bića koje simboliše onaj dvoglavi orao, odnosno hrišćanski orao koji simboliše simfoniju crkvene i svetovne vlasti. Na Kosovu, polju Kosovu, desio se jedan prinos gde je u narodnom predanju i narodnoj svesti postalo to da je čak i država prinesena na dar Bogu i na žrtvu Bogu, ili kako kaže vladika Nikolaj Sveti, države se zato i daju narodima da bi imalo šta da propadne umesto naroda. Da bi imalo šta da se da u otkup za dušu narodnu. I zato je ostalo ono svetolazarevsko, a zapravo ponavljanje svetosavskog onog izbora, ali na jedan čudesan način, genijem narodnog pesnika, zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko uvek i do veka. I car golebe carstvu nebeskome. I na tom polju, kosovsko-metohijskom, eto, dešava se tajna koja simboliše zapravo istorijski svešteni hod našeg naroda kroz istoriju ka večnome spasenju. Zapravo, ako smo hrišćani, mi cele sebe treba da prinosimo Bogu, a to i govorimo na molitvama. Gospod Hristos govori, ko se ne odrekne oca i majke, spominje se čak i zemlja, u smislu zemlje kao tla, ali zemlja ne može biti moj učenik. Ko ne omrzne, govori Hristos, čak dušu svoju, ne može biti moj učenik. Zato što je ta borba rafinirana, tanana, a čovek je sklon idolopoklonstvu. Čovek je sklon da se klanja različitim stvarima koje ne zaslužuju poklonjenje. I zapravo cela borba drevnog Izraelja, a i ovog novozavetnog Izraelja, jeste borba protiv idola koju svi vodimo svakoga dana. I svakoga dana nama se postavlja pitanje kome ćeš se privoleti carstvo. Ili voliš carstvo nebeskome, ili voliš carstvo zemaljskome. I to je sad pitanje za svakoga od nas, da vidimo kome smo se danas poklonili. Da li smo se poklonili nekoj ideologiji,
ili umetnosti kao takvoj? Da li smo se poklonili poslu koji nas je obuzeo celoga dana, pa nismo setili ni Boga da se setimo, ni svojih bližnjih? Da li se klanjamo nacionalnom ponosu naše etničke grupe? Da li se klanjamo istoriji, ne sveštene, nego ovoj istoriji koja nije toliko sveštena, pravdajući je na svaki način i proglašavajući sebe i svoju grupu, svoj narod kao jedini valjan ispravan, ove druge kao krive, manje ili više? Da li se klanjamo nekoj političkoj partiji? Da li se klanjamo borbi u sferi politike? Pa nam je to ono sa čime ležemo u postelju osnovna briga. Da li smo ophrvani brigom o porodici? Pa nas je to obuzelo, to nam je uzelo srce, te ne možemo da zavapimo Bogu. Treba svakoga dana, čini mi se, da se zapitamo da li smo izabrali Carstvo Nebesko. Da li smo mu se u potpunosti predali? Da li smo svu svoju brigu položili na Gospoda i time taj izbor učinili? Svako od nas je biće borbe, biće dinamike, biće odluke. I od odluke zapravo sve biva. Čovek koji je slobodan, on je pred mogućnošću odluke. I ta mogućnost da odlučimo zapravo ispred nas postavlja časni krst. Čovek koji se klanja časnome krstu zapravo je uvek pred mogućnošću izbora. Kada osetimo da izbora nema, kada smo 100% sigurni u neki svoj sud prizemni, treba da se zapitamo da nismo možda već tada izgubili pravu slobodu. I jedan od kriterijuma koji nas podsjeća na to da smo možda izgubili svoju slobodu jeste kada osuđujemo, kada sudimo, kada tražimo krivca. Čovek koji je slobodan, on ne traži krivca, nego on traži spasenje, on traži rešenje. On vapije Bogu budući svestan da je i on sam kriv. U krajnjoj liniji, ako bismo ispitali zakon i ako bismo po kriterijumima svih zakona mogućih ovozemaljskih ispitivali svakoga od nas, zaključili bismo da niko nije nevin. Zato se i kaže u psalmima, ako pak na bezakonja budeš gledao, Gospode, Gospode, ko će opstati? Na tom sudu niko ne preživljava, pa ni mi sami. Osuđujući druge, mi sebe sudimo. I zato Hristos kaže, kakvom merom merite, onakvom će vam se meriti. I to je jedan od izbora. Da nam je neko kriv, i tada pitanje je da li smo napustili idenje za Hristom i nošenje krsta svoga. Jer kao da smo na jednoj raskrsnici skrenuli i izgubili onu slobodu koju nam Hristos daje kao mogućnost. A to su radile mnoge kulture, mnoge civilizacije, i zato je žrtvoprinošenje, nasilje i traženje krivca prisutno u različitim kulturama. Potrebno je da se nađe rasterećenje i izbavljenje iz ovog teškog stanja u kome se nalazimo, jer osjećamo da nešto ne valja. A kako se to rešava? Moramo da identifikujemo krivca i da ga optužimo. I da sve svoje muke, sve svoje frustracije, sve svoje grehe svalimo na nekoga i da tog nekog
uništimo, ako je moguće, ne bi li došli do izbavljenja. Sveto pismo Novog Zaveta i Sveta Evanđelja nam govore o tome kako je taj krivac u očima mnogih u ono vreme bio naš Gospod Hristos. On koji je došao da propoveda carstvo koje nije od ovoga sveta, on je bio kriv mnogima i mnogi međusobno zavađeni su se izmirili kada je trebalo da se slože oko toga da njega proglase za krivicu i da budu svesni toga da je bolje da jedan postrada za narod nego da izgubimo naša očekivanja. A očekivanja od spasitelja u ono vreme su bila politička očekivanja. Očekivalo se da će spasitelj da dođe i da progna Rimljane, okupacionu silu onoga vremena, koja je teškim represivnim merama držala pod kontrolom ceo civilizovani svet oko Mediterana. I kada je došao Gospod Hristos, govoreći ne o carstvu zemaljskom, nego o carstvu nebeskom, on je postao opasan za društvo. Postao je višak. Tako će kasnije Dostojevski govoriti u Velikom inkvizitoru, što si nam došao? Ne uklapaš se u poredak vrednosti koji smo mi ustanovili. A Gospod Hristos je upravo došao zbog toga da bi išao tim krsnim putem, da bi došao do krsta iza koga nastupa nova tvorevina, iza koga nastupa carstvo nebesko, iza koga nastupa večni život. Nažalost, mnogi to nisu prepoznali. Mnogi su njega doživeli kao nekoga ko otpađuje narod, kao svojevrsnu vrstu izdajnika, koji ne ispunjuje narodna očekivanja. Ali Gospod Hristos nije došao da ispuni očekivanja jednog naroda, ne jedne grupe male, nego celoga sveta. I kada je rekao prvosveštenik, bolje je jedan da strada, jednoga da ubijemo, nego da dođu Rimljani i ovo malo autonomije što imamo da nam uzmu, on je zapravo govorio istinu, budući prvosveštenik, kako govori sveti apostol Jovan, da je on zapravo proročki i nehotice rekao da će Gospod Hristos da postrada za svu decu ovoga sveta, ne za jedan narod, ne za to parče koje zovemo sveta zemlja, nego zaista za onu svetu zemlju koja je tim kamenom, tom prašinom zakvašena i osveštena. Tako da je kultura Izraela je postala kultura celoga sveta, ali to neki ljudi nisu mogli tada da prepoznaju, jer su gledali samo usko stvari. Gledali stvari samo svoje zajednice, a Gospod Hristos je došao da svu decu Božiju privede u jedno i to i radi. Tako da je i naše Kosovo, braćo i sestre, univerzalno. To prepoznaju ljudi, čak manje ili više svesno. Ono najlepše što mi imamo da ponudimo svetu, najvrednije, jesu naše crkve i manastiri. A crkve i manastiri su izraz našeg opredeljenja za carstvo nebesko. I neko ko nije odavde, on je opčinjen tom lepotom i privučen njome. A ja sam svedok da su mnogi ljudi koji su iz drugih tradicija samo posle jednog dana, na primjer u manastiru Visokim Dečanima, menjali svoje živote. Shvatali su da je to njihov dom. Jedan naš brat, na primjer, sad mi je na umu Italijan, koji se posle krstio i postao monah, pravoslavni monah, koji je shvatio da mu je kuća kod svetog kralja Stefana Dečanskog nikad u Srbiji nije bio. Nikoga nije ubeđivo, nikoga nije obrađivo, nego je on osetio to autentično disanje carstva nebeskog, to opredeljenje za tu slobodu kojom nas Hristos oslobodi. Ne nešto drugo. Sa druge strane, kao da nam je kao narodu
nije nam dato da nešto drugo propovedamo. Kada mi našu propoved drugačije usmerimo, mi druge teramo od sebe. I pogledajte našu istoriju, vidjet ćete da je zaista tako. U nemanjičkom periodu, dok je Hristos bio na prvom mestu, a i ostale druge stvari su se vodile, i domaćinski, političarski, vojno, Bog je davao napredak. Po onim rečima, brinite se najpre za carstvo nebesko i pravdu njegovu, a ostalo će vam se dati kao dodatak. Ali, kada bismo se usmerili ka nečemu što nije carstvo nebesko i pravda njegova, što nije sveta zemlja, i to propovedali, tragedije su nastupale. Tako, evo sada na Kosovu i Metohiji, uprko svemu, uprko s apsurdnoj, teškoj situaciji u kojoj se crkva nalazi i naš narod, svetinje blistaju, plene svojom lepotom. Nikada više hodočasnika nije bilo u nekim od naših manastira. Pre ratova i konflikta bilo je takozvanog mira i nekog blagostanja. Bilo je ljudi koji su živeli u peći, a nikad nisu bili u Dečanima. Sada dolaze sa različitih strana. U manastiru Draganac, koji je mali, malo mesto, nije na toj mapi svetske kulturne baštine, ali ne znači da je manje vredan. Dolaze ljudi sa različitih strana i nalaze utehu u njemu. Osećaju taj večni život, osećaju da je naše življenje na nebesima, bez obzira šta se dešavalo pod stihijama ovoga sveta na koje možemo manje ili više da utičemo. Na neke stvari ne možemo da utičemo, ali svakoga dana možemo da se opredelimo za carstvo nebesko. E, sada ću opet da se vratim i na to šta je zapravo za mene carstvo nebesko, jer se ta reč, taj pojam se ismeva vrlo često, zato što se dovodi u vezu sa nekom svešteničkom pričom koja treba tako da demagoškom, popovskom retorikom koja treba da anestezira ljude. Znate, nemojte se brinete, nije naše da se mešamo u, ne znam, neke, u društvene neke tokove, u društvena zbivanja, nego mi da se molimo Bogu i Carstvo nebesko koje će doći, tada će nam biti jasno. Carstvo nebesko je, braći i sestre, realnost života u crkvi Božije već sada i ovde. Ali u crkvi koja je u miru, koji Hristos daje, a onda čovek, živeći tim mirom, biva naučen kako treba da se ponaša na pijaci, u forumu, kako treba da vodi diplomatiju, kako treba da se vlada umetnosti, kako treba da se bavi kulturom. Stvar je u poretku. Da li će na prvom mestu da nam bude Gospod Hristos i molitva i da li ćemo da činimo i delamo iz tog mira ili će polazišna tačka da nam bude negde drugo. Carstvo nebesko se aktualizuje u crkvi Božijoj i svetoj evharistiji, a to je zapravo i sveta zemlja. Pouka svete zemlje meni je bila ta, a imao sam veliki blagoslov da budem na hodočašću u svetim mestima 2017. godine. I nisam bio mnogo, kako kažem, zagrejan da idem tamo. Čak sam imao neku vrstu otpora prema nekoj mistifikaciji tih hodočašća i nekog odnosa, kako da vam kažem, možda preteranog u vezi sa odlaskom u svetu zemlju, pa ono dopisivanje hadži jedan, hadži drugi, pa menjaju imena u ličnim kartama, mi smo se na tu temu šalili, pa dešavaju se neka čuda, ovamo trepće ikona, ovamo se čuje nešto, ovamo miriše i tako. Jednostavno me to više opterećavalo, bilo mi je opterećenje nego što me privlačilo da idem u svetu zemlju. Ali, zaista, eto, ako smem i ja nedostojni da kažem da se meni nešto čudesno, novo, oslobađajuće desilo u svetoj zemlji.
nisam ni dan danas svestan do kraja šta je to i kako bih to objasnio, ali zaista, što kaže jedna moja prijateljica, književnica Ivana Dimić, to je, kaže, kad ideš kod Boga u goste. Tamo je Bog blizu, kao da ti Bog, Bože mi prosti, ali nije ni neumesno, da ti služi kafu i ratluk. U tim svetim mestima sam shvatio šta je zapravo najveća svetinja. To je taj narod, živi narod, to je ta zemlja, to su ti potomci Adamovi, od zemlje sazdani, koji nose to predanje. U haosu, u gužvi, u vici, čovek nekako zaboravi na svoje viđenje pobožnosti, na neke svoje skrupule. Nemaš vremena da budeš pobožan, nego si zapravo sa živim Bogom u razgovoru. Prevariš se nekako, eto kako da kažem. Tamo ljudi pevaju heroinsku pesmu i gestikuliraju kao da su u kafani kod nas. A to je jedan od najpobožnijih, najlepših prizora koje sam video. Star jedan gospodin u Vitlejemu, to neću nikada zaboravim, jedna gospođa, gradski obučeni, elegantni, oni pevaju heroinsku pesmu i na onom najlepšem delu oni sa rukama gestikuliraju. Zato što su živi. Zato što je to zapravo ono što se govori, Vladika Atanasije pokojni govori o zemlja živih. Hristos je zemlja živih po onome manastiru u Carigradu, Hora. I kada to vidite u svetoj zemlji, shvatite da je naša sveta zemlja pre svega narod naš verni, da je to naša crkva, da je to najveća vrednost. I onda razumemo bolje Vladiku Nikolaja, da se države i daju narodima da bi imalo šta da propadne umesto naroda. Ne kažem ja, pogledajte Carev zavet svetoga Vladike Nikolaja. I kako reče gospodin predsednik, šta nam je činiti? Pa pre svega čuvati kosovsko-metohijski zavet, čuvati sedište naše crkve, naš Sion, koji nam svedoči i da smo ukorenjeni u Jerusalimu i u crkvi koja je od Siona, a i naše Kosovo koje je pre svega verni narod. Živa crkva, crkva Božja koja živi, opstaje i ostaje na Kosovu i Metohiji. Da se sećamo toga da se pomolimo i za našeg patrijarha koji je domaćin u Pećkoj patrijaršiji, da mu Bog da snage u ovim vremenima, da se molimo za episkopa Teodosija, igumane, monahe i za verni narod i da razmislimo uvek kada želimo nešto da preduzmemo, da li će taj narod imati od toga koristi? Da li će sveta zemlja, kosovsko-metohijska, od toga što ja činim sada, imati neke koristi ili ne? Za početak, kao hrišćanin, kao sveštenik, govorim vam, idite na Kosovo i Metohiju. Idite, jer zaista, iako je rasejano Kosovo i Metohija, gde god je srpsko ime, pa i ovde, kako je govorio mitropolit Amfilohije, nije Kosovo naše, nego smo mi kosovski. Mi smo od Kosova. Mi smo od Siona. Ali sa druge strane postoji taj paradoks da kad dodirneš tamo i Dečane i Svetoga Kralja i kivot Svetoga Joanikija i kivot naših jeraraha i kad vidiš taj narod tamo koji čuva te svetinje, desiti se nešto, mislim, slično onome što sam ja doživio i na Kosovu i Metohiji, a u Jerusalimu. Tako, eto, zamolio bih vas, vas Kosovce i Metohice, vas sve koji ste od srpskoga Siona, da budete dole, da vaše darove umnožavate i dole. Možda ne treba spomenjem, ali neka ga spomenem. Dragan Bjelogrlić, reditelj, mi jednom rekao, napravio sam film i želim da bude premijera na Kosovu. To je moj doprinos. Hoću da se film prvo prikaže na Kosovu. Da nešto konkretno učinim da pokaže čovjek interes.
Nešto te vrste. Da vas vide ljudi dole, da osete vašu utehu, da se pre svega zajednički pomolimo, da potvrdimo naše jedinstvo u Hristu, a i da se promenimo. Drugačije ti doživljavaš i Kosovo i Metohiju ako si tamo bio. Ako osetiš puls pre svega, kako rekoh, svete zemlje, odnosno tog naroda. Ima ljudi koji su jako uznemireni povodom Kosova i Metohije, a nikad nisu bili. Ja im kažem, otiđite, ajde za početak otiđite tamo, pa onda preduzimajte druge neke korake. Pa ostavite, ja razumem da je potrebno i da je čovek aktivan. Ne možemo da smo neke mumije i treba čovek da ima slobodu da izrazi nekad neko svoje neslaganje i da postoje različita vrsta aktivizma. Ali da to bude ipak u duhu mira ono koji Hristos daje, šta god da radimo, pa ako baš ima želju nešto da učiniš, nemoj da budeš samo vikend patriota koji ćeš da imaš jednu instant katarzu i instant iskupljenje. Da za jedan vikend kažeš sve šta ti na duši, da iskritikuješ sve koje smatraš da su krivi i da završiš svoju dužnost, da je obaviš. Naprotiv, treba u kontinuitetu, kao mnogi mladi ljudi koji odlaze na Kosovo i Metohiju iz ovih krajeva i kao hodočasnici, a kao i oni koji pomažu narod i svetilje na Kosovo i Metohiji. I čini mi se da će nas onda Gospod dovesti u red. Ako budemo išli putem te vrste služenja, da odemo na Kosovo i Metohije da se molimo, da pomažemo narod i svetinje, pa onda po našoj savesti da postupamo onako kako smatramo da je najbolje pre svega za taj narod dole. I eto, čini mi se da se polako približavam ovom kraju ovoga mog obraćanja, gde bih želeo da nekako zaključim time da je naš svet čudesan i lep zato što je između ostalog i čovekolik. Sveti Maksim ispovednik je govorio da je čovek mali svet, mikrokosmos, a da je univerzum, kosmos, makroantropos. Da ceo svet zapravo je stvoren da počne da ponese lik čovečiji. I zato svetinja ljudske ličnosti, konkretne ličnosti, u večerašnjem kontekstu nekog tamo jednostavnog čoveka sa Kosova i Metohije, naše majka Stojanke, koju sam video pre neki dan i kod koje nema nekog posebnog bunta, nego ona kaže, diže zdravicu za ručkom, a ona je jedna od tih starica koja se pojavljuje kao u svakom pokolenju po nekoliko da nosi tu luču te izvorne vere. I kaže ona, kaže da se rojim ka pčele, da se sabiram u crkvu i to nam je obnova. I mi svi kažemo tamo za ručkom amin sa majka Stojankom. E, kada radite nešto, imajte u vidu, na primer, majka Stojanko. Šta ja mogu da učinim da bi ona bila utešena, da bi njoj bilo bolje, da bi toj deci koje se tamo rađaju, igraju, bilo bolje, pa onda polako da vidim i u vezi sa ovim ostalim. Eto, time bih zaključio ovo moje obraćanje vama, uz molbu da oprostite sve što je bilo suvišno, a i nekako svako obraćanje je svojevrsna ispovest, gde ne znači da je sve nužno tačno, zato se i sve u crkvi govori. Jedino je um Hristova, um Hristov je tamo gde smo sabrani u ime njegovo, on je nepogrešiv, on je savršen, mi svi grešimo, svi smo krivi, svima za sve. Tako bih vas zamolio da ono što je na korist, što izgrađuje crkvu, da to čuvate u svojim srcima i umnožavate, a ono što možda i nije baš takvo, da prosejavši svojom savešću nekako zaboravite, a i meni oprostite. I još jednom hvala vam na gostoprimstvu.
preosvećeni vladiko Ilarione, hvala vam za ovu besedu. Ona nam je zaista sve rekla. A hvala i majici Stojanki što nam je rekla jednu vrlo važnu stvar. A to je da moramo biti postojani, čvrsti. Nije ovo za Kosovo nešto, neka stvar koja je predviđena da kratko traje. Ona je predviđena da traje možda i vekovima. A ako verujemo u šta bismo morali verovati, u Gospoda Boga, onda šta nam je teško da i nama samima to se kažemo, ali da kažemo i onim koji dolaze posle nas, da taj zavetni smisao srpske istorije u novim generacijama odjekne i da nam uvek ovako priča o Kosovu bude kao sveta zemlja koja odjekuje u svima nama. Hvala vam za ovo divno podsjećanje. Hvala i našem preosvećenom vladiki Damaskinu. Hvala i ovom divnom horu škole crkvenog pojanja Sveti Jovan Damaskin pod rukovodstvom Filipa Popovića. Hvala i vama što ste izdvojili ovo veče da se okrepimo i nemojmo zaboraviti, pođimo na Kosovo, tamo ćemo uvek biti mnogo jači nego što smo ovde u gradovima, gde veoma često zaboravimo ko smo i šta smo. A kad odemo na ta mesta postojana, onda nekako dođemo obodreni i jači nego što smo krenuli na takva mesta. Hvala vam preosvećeni i nek da Bog da se uskoro vidimo sa novim vašim svedočanstvima. U salone Matice Srpske, prostite. Domaćinski poziv.